kad treba neki papir potpisati. Pomogao Allahu vjeru. I završio sa jednom pričom koju često spominjem, da vidimo da ne ostavljamo i najvećeg griješnika, jer je poslanik alejselatu vesselam rekao da će Allah pomoći ovu vjeru pa i sa griješnicima. Jedan šejh u Šamu, u Anadoli, to je isto Šam, dio Šama, imao je svoje učenike. I braćo, to je najbolji metod. Moraš sjesti na etahijatu, inače ćeš prolupat. Kome bude šejh kompjuter, postaće beduin 21. vijeka, fataće poslanika za njegovu košulju, kao su fatali beduini, govorili, budi pravedan. Omer odmah vadi sablju, jer on se odgojio u medresi poslanika, ali i selam. Zna da su to riječi kufra. Ili drugi hodak u poslanikove kuće, viće, o Muhammede, a Kur'an kaže, la terfau asvatakum fauka sautin nebi, ne podiži glas iznad glasa poslanika, ali salatu wassalam. Treći vrši ružnu u džami, ne zna kodeks. Ponovo se javljaju neki beduini. Zašto? Zato što hoće da sazna vjeru preko plastike. Da je ova tehnika, da u njoj toliki beričet ima, pa dao bi Allah želešan našem poslaniku, ali salatu wassalam, da na tepih uleti, da ima Pentium 5, da ima digitalni telefon i kamere, i kad pošalje Halid ibn Velid da mu pošalje poruku, žešće Halide. Ali je imao on objavu iza sedam nebesa. Znao je on šta se dešava kod Halida. Ali su sjedili ashabi na etahijat, odgajali se. I to je najbolji metod. Knjiga, kaseta i ostalo, to samo prati. A ovo je osnova. Jer ti mozak najbolje radi, znaš kada? Kad precneš ove svoje dvije noge, pa ti džaba krv ne ide dole. Nego pojača se rad, pojača se pritisak krvi i onda mozak bolje pamti. Čim se ti da izvineš, izvališ i sjedeš ovako ili onako, ili moraš stopirat mišom kad ti hoćeš i kahu pita, slušaš nekog šeha, on citira Kur'an, ništa ti nije zapamtio. Ko je onaj što je došao na hudbu, kada je dobro je hođa govorio, šta je govorio, kada Boga ne znam, samo je bio žestok. I danas neka braća kažu, samo daj žešće, pa nije uvijek u žešće istina, nego je istina tamo gdje je istina, ne mora da bude žestoko. Ne mora da bude žestoko. Pa je ovaj šeh odgajao svoje učenike u svom, znači, u svojoj medresi, svaki dan se podmirivao od tih ljudi muslimana da pomognu tu medresu. I zajmao miskin i dolazio u teške situacije i na kraju jednostavno ljudi ne mogu više to pratiti. A ima tu jedna kafana, igraju Turci, domina i ostalo, tu nikad nije zavirivo. I kažemo, idem i tu pokusat, jer kaže poslanik ali sam je rekao da će Allah pomoći ovu vjeru i sa grešnikom. Kad je pokucao na vrata, ušao u kafanu, znate kakav je tamo holokaus. Kaže gazda u jednom čošku, polu pjan, oni tamo galame, oni se tuču, konobarca izgubila se i ona ne zna, ni ona žije, dim. A kad su vidjeli šeha, kažu svi, ehle o sehle, eselamu alijekom šeh. Kaže, kad odjednom ustaje gazda nakon polu pjan, vadi ključeve, kaže šeh, tamo je kasa, uzmi šemca koliko ti drago. Kaže, pjan budala, ne zna šta govori, sutra će doći pa će me ubiti. U Meku, tamo u mojoj džami, u mojoj medresi. Kaže, šejh, izvini, ja sam malo potegao, ali sam potpuno svjestan šta ti govorim. Slobodno idi i uzmi koliko treba. Ja znam da tebi treba, ali mene je bilo stid. Ali eto, Allah tebe uputio vam da dođeš. Kaže, budala pjan bona, ne zna šta govori on to. Sutra ga se otrijezde i bit će drugačija priča. I šejh uzme, ode, malo uzeo, jer musliman je osnovi skroman. Kaže, šejh, slobodno goni ruku, uzmi više, znamo mi kakva je tvoja potreba. Pa je uzeo, vratio se, hranio svoje učenike, vratio dugove i tamo ono svi rahat kad ujutro neko kuca na vratu, kao evo budali, evo trijeznio se, evo ga po pare. Kaže, kad otvara čovjek vrata, kaže, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Onoga momenta šejh, kad si izašao iz moje prčvarnice, meni je Allah otvorio prsa za ovu vjeru. Uputio me Allah, ja evo sa sabaha te vidim. Moja kafana i sam moj imetak je Allahu na raspolaganju. Što znači, dragi moji brate, nemoj predrasude.
Nemoj predrasude, ako je Musa pozivao faraona, šejtan nije rekao da je Bog. A faraon rekao. Ali opet ga Musa li sam poziva. Ja. Ibrahimu babo pravi kipove. Opet ga Ibrahim lijepo poziva, kaže, jajbe ti. La ta budi šejtan. Nemoj šejtan obožavati. Poziva ga, jer mi ne znamo, Allah je taj koji okreće srca. I zato, samo naprijed, u ofanzivu, ne bude li ofanzive, šta će biti povlačenje, a u povlačenju se najviše žrtava desi. Jel, da su naša braća Srebrenčani gruhali nakon sa ženama i sa djecom, na mladića i one ostale, onu prasad, onu malu i one velike krmke, Allah bi im dao muđize, kerameta bi Allah dao. Keramete, jer muđize dolaze poslanicima. Ali oni mislili što je mladić pomilovao jedno dijete, velimo to je ljudina i pol. Jeste. Inače će Afir oni pomilovati pa onda preklati. Ja. I zato muslimani, mi ne smijemo imati predrasude, moramo ići u ofanzive na najljepši način. Ud'u ila sabili rabbike bil hikme. Pozivaj najmudrije. Lijepo, na lijep način, na najljepši način. Idfa billati hiya ahsan, uzvrati na zlo, lijepi, pa ćeš vidjeti da će ti onaj najveći neprijatelj, prijatelj postati. Kada? Kada budeš strpljiv. Ustraj na ovome putu, ništa ti se ne može desiti, osim što ti Allah odredio, ništa ti se ne može desiti, a da se nije desilo našem poslaniku. Hoćeš li džennet? Pa džennet je skup. Moraš dati imetak i život da bi dobio džennet. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini radnicima za Allahu vjeru. Svoj imetak i svoje živote da damo Allahu dželešanu. Da budemo pomagači Allahove vjere gdje god zatreba. Da budemo iskreni. Da ne pozivamo Ebu ja, nek Ebu mi. Da budemo ispravni, da svaka naša stvar bude utemeljena, da ne kažemo hajmo mi na 1. maj peći jance, ali ćemo mi kolu pit i kiselu. Ne možemo zato što je 1. maj dan kufra. Čafir izmislio taj praznik, nego ćemo mi na Bajram ispeći janje. A taj ćemo dan poslati daje da prođu kroz preko ljudi, da ju upite ljudi, jeste normalni. Mi bi s pametnima malo da porazgovaramo, jer budalama Allah ovu vjeru nije objavio. Ko ima papir da nije normalan, mi ga odmah ostavljamo na miru. Jer ga je Allah ostavio na miru. Dovoljno je što je budala. Ima li pametni, kažu ima, hajmo razgovarati. Jeste li svjesni da pametan insan, hajvan neće duhana, možemo se dogovoriti. Pozovite se na razum, hajvan neće alkohola, testiraj šarenko, hoće li pive, neće. Hajmo malo se na razum pozvati. Što ne negneš onoga da te četa za suđe? Zato što ti razum kaže, ne ide to. Uzmi malo kiseline, one za WC. Kaže razum, pa i ovo te upropasti. Pozvati ljude na razum. I zato je Ebu Hanifa raspravljao sa mušicima, mulhidima, pa zakasnio na raspravu. Pa mu kaže, šejh, od islama je da se bude precizan. Kaže, ja tijel, ali mi se nešto desilo čudno. Šta? Kaže, ja na Tigris došao do rijeke, ha, nema lađe. Kuda ću? Tamo, vamo, dozivam one što pecaju ribu, zaviđu, pssst, ne uznemiravaj ribu. Kaže, kad odjednom čudo, eto ti kaže, da saka idu same. Ekseri zapakovani, u papirnoj kesi, čekići, one grede, sve ide, kaže, jedno za drugim. I nije to samo čudo. Ja mislio, sad će biti posla ovdje, moram bauštelu otvoriti. Ne. Sve samo, kaže, se ovako sklopi i samo se podvuče lađa pod mene, izbaci mi na drugu odbalu. Kaže, šejh, halale, ali to je malo žešća, jel, masno je to. Kaže, ja vam govorim da ova nebesa, ova brda, ove rijeke, vi kažu, majka priroda ovo stvorila, kako je to moglo samo od sebe? Ne može se složiti sa jednom lađom? Kažu, la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Pozvoji na šta? Na pamet. Inne fi zalike la ibratu li ulil albab. To je pouka za pametnu. Budali moraš govoriti, objašnjavati. Njega je Allah stvorio da bude pouka nama. Koja je blagodat biti pametan? Zato pametni ljudi, draga moja braćo,
Hajmo biti radnici za Allahovu vjeru. Dajte se u rad, dajte se u žrtvovanje za ovu vjeru, pa ćete vidjeti rezultate, još da smo mi živi, iako nama rezultati ne pripadaju. Rekao ovo, a molim Allaha Đelešanu da nam da svako dobro ovoga svijeta i da nam da svako dobro onoga svijeta, da budemo u društvu poslanika, iskreni, šehida i dobri, a najbolje je to društvo. I naša zadnja dova je, hvala Allahu, gospodaru svih svjetova.